U toku treće smene 31. decembra hitnoj službi u Novom Pazaru javilo se 63 pacijenta. Za vrijeme novogodišnjih praznika ovoj službi javilo se ukupno 350 pacijenata i imali su 22 poziva na terenu, što je, kako je istakla načelnica hitne službe doktorka Misala Islamović, upola manje pacijenata nego prošle godine. Najčešće su u ovoj službi javljali pacijenti sa povredama od petardi, i to deca, mada je bilo i odraslih koji nisu poslušali savjet te nadležnih službi i neadekvatnim rukovanjem pirotehničkim sredstvima ugrozili svoj život i život ljudi u svojoj okolini. U toku novogodišnjih praznika hitnoj službi javljale su se i osobe sa lakšim telesnim povredama zadobijenim tokom saobraćajnih nezgoda, kojih je ove godine bilo znatno manje nego prošle godine. Doktorka Islamović je na kraju istakla da je zadovoljna što je iz godine u godinu broj pacijenata koji se javljaju u ovoj službi tokom novogodišnjih praznika znatno manji.